Na korak smo do jednog generacijskog projekta, odnosno početka realizacije projekta. Da, sa aspekta sredstava i ukupne cifre koliko je potrebno za cjelokupni projekat izgradnje kampusa, možemo reći da je to dug put, ali najduži put počinje prvim korakom. Objektivno govoreći, kanton, Tuzlanski kanton, ne može sam iznijeti teret izgradnje kampusa. Upravo sa ovom prvom fazom želimo pokazati našu opredeljenost i htijenje i na taj način motivisati evo, više nivoje vlasti, konkretno i najviše federaciju. 29. juna prošle godine smo mi počeli sa svim ovim aktivnostima. Bila je ista ovakva prezentacija plana razvoja i u ovih godinu i pol smo sve uradili što smo planirali. Dakle, gdje smo? Nalazimo se na korak do izgradnje. Dobili smo urbanističku saglasnost za prva četiri objekta. Zadnja dokumentacija, glavni projekat, završava se do 20. januara. Time stičemo uslove da predamo za građevinsku dozvolu. Naša želja je da taj tender raspišemo do 1. marta, znači u februar mjesecu. Time smo mi došli, znači, do korak do izgradnje. Ja se nadam samo da će ta tenderska procedura proteći uspješno. Kampus Univerziteta u Tuzli je jedinstven infrastrukturni projekat koji je važan, kao što ste sami rekli, ne samo za univerzitet, on je važan za naš grad, važan je za kanton, pa važan je i za Bosnu i Hercegovinu, jer to je jedinstven i prostorni kapacitet s kojim ne raspolaže niti jedan univerzitet u regiji. To su 42 hektara na koje će se, sigurno sam, u narednim godinama izgraditi akademski grad u kome će biti fakulteti, laboratorije, instituti, biblioteka, studentski domovi i svi drugi sadržaji koji će doprinijeti da, sigurno sam, naši mladi ljudi se više odlučuju da ostanu u našoj državi, da se manje odlučuju za odlazak van Bosne i Hercegovine. Imamo zaista veliki broj upita studenata sa strane koji žele svoje studiranje započeti na Univerzitetu u Tuzli. Naš cilj je da ponudimo studijske programe na engleskom jeziku, na studijskim programima na kojima imamo iskazan interes i već su licencirana dva studijska programa na engleskom na drugom ciklusu studija na Pravnom i Ekonomskom fakultetu. Tri ključna faktora, a to su vlada Tuzlanskog kantona, Univerzitet u Tuzli i grad Tuzla, su zainteresirane da ovaj projekat ide dinamično i svi sinhronizirano rade na tome. I mislim da je rezultat da smo u ovoj fazi i da smo jako blizu da konačno započnemo.